Dobar dan, gledate vijesti u 6. Sedmi dan maja izgledao je ovako. Intenzivne kontrole u primorskim opštinama. Trajekt 30. avgust ide u Hrvatsku na remont. Tokom prvomajskih praznika u Herceg Novom 11.000 gostiju. Vaterpolisti Jadrana u finalu play-offa gostuju Primorcu u Kotoru. Vrijeme s jutra oblačno sa sunčanim intervalima. Uprava za inspekcijske poslove obavljaće intenzivne kontrole u primorskim opštinama od 1. jula do kraja avgusta. U Herceg Novom radiće 13 inspektora. Saopšteno je na sastanku rukovodstva opštine sa direktoricom uprave Anom Vujošević sa saradnicima. Predsezonske i sezonske aktivnosti bile su teme sastanka predsjednika opštine Herceg Novi Stevana Katića i saradnika sa rukovodstvom Uprave za inspekcijske poslove. Uprave za inspekcijske poslove će boraviti u 6 primorskih opština 60 dana, dakle od 1. jula do 29. avgusta. Što se tiče Herceg Novog, planirano je da bude oko 13 inspektora. Naravno, taj broj se može i mijenjati u odnosu na potrebe. Danas smo i razmatrali koje su to ključne tačke i prioritetne stvari na koje će uprava posebno obratiti pažnju, naravno vodeći se negdje principima koji su neophodni za nesmetano funkcionisanje turističkog proizvoda i za najbolju uslugu građanima, kako bi se svi nekako lijepo osjećali, kako domaći, tako i drugi turisti tokom sezone. Sastanku su prisustovali predstavnici opštinskih službi u čijoj je nadležnosti inspekcijski nadzor, a Katić je istakao tradicionalno dobru saradnju sa državnom upravom. Kada je glavna ljetnja turistička sezona, odnosno kada su oni u pojačanom sastavu prisutni u Herceg Novom, to je od 1. jula do kraja avgusta mjeseca, određene zajedničke akcije se sprovode i mi negdje imamo formirano i koordinaciono tijelo posebno u tom periodu na nivou opštine gdje je i predstavnik uprave za inspekcijske poslove uvijek prisutan i onda se na tim sastancima dogovaraju dakle određeni koraci i aktivnosti u smislu zajedničkog djelovanja gdje se neke ingerencije na neki način prepliću i onda se zajedničkim snagama svakako kreće u taj inspekcijski nadzor. Na samom početku sezone službenici će djelovati preventivno, odnosno kaznama će prethoditi upozorenje privrednom subjektu. Koliko ne budu negdje poštovali sve ono što zakon predviđa kada je u pitanju njihova poslovanja, onda će se ići i sa novčanim kaznama, tako da evo pozivam još jednom sve privrednike, posebno one koji posluju sezonski, da pribave svu dokumentaciju na vrijeme, posebno kada su u pitanju i ovi privremeni objekti koji su od strane i morskog dobra i od strane opštine Herceg Novi koji će sada negdje biti ovih dana usvojeni, tako da očekujemo u svakom slučaju da negdje do 1.7. odnosno do njihovog dolaska svi završe kompletnu tu dokumentaciju i papirologiju. Na sastanku se moglo čuti da Herceg Novi u odnosu na ostale gradove prednjači kada je riječ o poštovanju zakona koji su u nadležnosti Uprave za inspekcijske poslove. Trajekt 30. avgust ide u Hrvatsku na remont koji će obavljati brodoremont Punat na ostrvu Krk. Vrijednost radova je blizu pola miliona eura. Trajekt 30. avgust isplovit će za Krk gdje će biti remontovan u narednih 40 dana. A kako tvrde vlasnici trajekta, apsolutno je bezbjedan. Brod je siguran, brod je potpuno bezbjedan za plovidbu, za prevoz putnika, za prevoz tereta, o čemu ćemo i dobiti svjedočanstvo od nadležnih službi. Prema planu remonta mijenjat će obje rampe kao i sistem hidraulike. Procijenili smo da je potrebno u ovom momentu reagovati, promijeniti obje rampe. Zajedno sa rampama promijenit ćemo kompletan sistem hidraulike. Stari je bio vezan za komandni most, tako da je kapetan morao pored svega ostalog da podiže i spušta rampe. To će se sad raditi kao na ostalim brodovima odmah neposredno jesti pored rampe. Dalje imamo velikih smo problema imali sa izduvnim sistemom. On će se promijeni kompletan, tako da će eliminisan biti. Problem sa izduvom bit će eliminisan, problem sa izolacijom i radimo ostale one rutinske dokoske radnje, znači pregled Kingston ventila, oplatnih ventila i podvodnih. Trajekt je u značajno boljem stanju nego što je javnost mogla da stekne utisak iz medija, tvrde iz morskog dobra. Zato smo nas pozvali da
tu tabu temu skinemo sa dnevnog reda, upravo da vidite trup broda i dolje, da to nije u takvom stanju kao što se pričalo, da je u mnogo boljem stanju nego što se prikazalo, a ova gornja dio, kao što vidite, evo, već su neki radovi odrađeni, tako da ćemo ostale sad u brodogradilište sve da otklonimo i da brod je do sad bio, što se toga tiče, siguran za plovidbu. Jedino je ovaj gornji dio koji je bio malo u lošijem stanju, ali to se da srediti. Pripreme za predstojeću sezonu su završene. Mi smo odradili proširenje usjeka, kao što vidite, jedino da uradimo onu završnu ruku, što za sad ne možemo zbog sezone. Znači, imamo problema, državna firma, morate da tražite dozvolu ovu, dozvolu onu, dok dobijete sve te dozvole, dok vam dozvole vremenski uslovi, to je jedini problem. Inače, sve ovo drugo je, za sad su usjeci onako kako treba. Remont trajekta 30. avgust koštaće oko 420.000 eura sa uračunatim PDV-om. Predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović zakazao je 18. redovnu sjednicu za sutra sa početkom u 10 časova. Dnevnim redom su predviđene dvije tačke: informacija o stanju u turističkoj organizaciji Herceg Novi i odbornička pitanja i odgovori. Podsjećamo, sjednica je zakazana na inicijativu Novske liste koju je podržalo 15 odbornika. Tokom prvomajskih praznika u Herceg Novom je, prema podacima lokalne turističke organizacije, boravilo preko 11.000 gostiju, što je 48% više u odnosu na isti period prošle godine. Oko 8.000 gostiju odlučilo se da prvomajske praznike u Herceg Novom provede u hotelskom smještaju, dok je njih oko 3.000 izabralo privatni smještaj. Podaci lokalne turističke organizacije za prethodnu sedmicu ukazuju da je registrovano 48% više gostiju u odnosu na početak maja prošle godine. Što se tiče strukture gostiju, standardno najviše gostiju nam je iz regiona stiglo. Kasnije brojimo goste najviše iz Njemačke, Poljske, Francuske, kao i Velike Britanije. Tako da se nadamo da će ovaj trend rasta dolazaka i noćenja gostiju nastaviti se i u narednom periodu. Ono što je svakako doprinijelo većoj posjećenosti našem gradu jeste da lijepo vrijeme, prije svega, i 26 ukupno otvorenih hotela koje je trenutno u Herceg Novom. U turističkoj organizaciji vjeruju da su dobru posjetu uslovili i kvalitetni programi poput zanimljive postavke dinosaurusa koju su organizovali u saradnji sa Dino Parkom sa Zlatibora. Oko 8.000 prema našim procjenama je mališana sa roditeljima posjetilo Dino Park u Parku Boke. I tu su uključeni bili i vrtići i škole, kako iz našeg grada, tako i iz ostalih gradova Crne Gore. I također turistička organizacija Herceg Novi u saradnji s Sekretarijatom za kulturu organizovala za vaskršnje praznike manifestaciju Radost i nadu u srcu našeg grada, tako da nadamo se da su i manifestacije privukle veliki broj posjetilaca u našem gradu. Promocija turističke ponude za ljetnju sezonu nakon sajma u Bijeljini bit će nastavljena u Beogradu i na Zlatiboru, informisala Živković. Prema posljednjim podacima turističke organizacije u Kotoru boravi oko 3.500 gostiju, a dobra posjeta u prethodnom periodu tokom manifestacije Proljeće u Kotoru, prema riječima direktora Jovana Ristića, otvara mogućnost da se za posjetu ovoj opštini turisti odlučuju tokom cijele godine. Pripreme za ljetnju turističku sezonu u Kotorskoj opštini uveliko traju, a trenutno u ovom bokeljskom gradu boravi oko 3.500 posjetilaca. U hotelima je registrovano blizu 1.500 turista, dok su se ostali odlučili za privatni smještaj. Visok je procenat onih naših sugrađana koji zaista prijavljuju sve svoje goste, međutim i dalje imamo onih koji to ne rade. Dakle, apelujemo da svi prijavljuju goste, jer svi ovi prihodi od taksi, što boravišna, što izletničke, su u stvari novac iz kojeg možemo da realizujemo sve ono što tokom cijele godine radimo. Dakle, što bolje budu izvršavali svoje obaveze kada su takse u pitanju i sve ono što zakon propisuje, mi ćemo moći kvalitetniji program da ponudimo i da nastavimo ovaj trend koji smo započeli prije neke dvije godine. Prije pandemije i rata u Ukrajini najveći broj posjetilaca bio je iz regiona i bivših sovjetskih država.
Stoga su iz turističkog sektora bili prinuđeni da se okrenu ka drugim emitivnim tržištima. Već prve godine smo imali rezultate, nama su već gosti iz Velike Britanije nakon kampanje koju smo radili sa turističkim organizacijama Herceg Novi i turističkom organizacijom Tivat. Nakon toga se uključila i nacionalna turistička, a usmjereno je bilo ka agenciji Jet2 Holidays i ka tržištu Ujedinjenog Kraljevstva. Mi smo već prošle godine došli na nekih 6%, američko tržište je u rastu, dakle oni su nekih 6%, francusko, njemačko tržište. Poskupljenja u Kotoru nije bilo, te su cijene smještaja ostale iste u odnosu na prošlu godinu, ističe Ristić. Ove godine će cijene ostati negdje na tom nivou od prošle godine, kako ugostiteljskih usluga, tako i kad su smještajni kapaciteti u pitanju. Dakle, ono što je nama najbitnije, ta ocjena vrijednosti za novac je, kad je Kotor u pitanju, veoma, veoma dobra. Naši smještajni kapaciteti i privatni, ali i kolektivni, dakle i mali hoteli, veliki hoteli su na izuzetno visokom nivou, restorani su ocjenjeni kao veoma dobri, usluga je dobra. Dobra posjeta u prethodnom periodu, tokom kojeg su gosti uživali u zimskim feštama, tradicionalnom karnevalu i brojnim sadržajima u okviru manifestacije, Proljeće u Kotoru otvara mogućnost da se za posjetu Kotoru turisti odlučuju tokom cijele godine. Sve vrste goriva od ponoći će pojeftiniti 2 do 4 centa, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 pojeftinit će po 2 centa i u narednih 15 dana će koštati euro 62, odnosno euro 66. Cijena eurodizela bit će niža 4 centa, iznosit će euro 44, a za isto toliko će pojeftiniti i lož ulje na euro 41. Posljednje promjene cijene bile su 23. aprila, kada je benzin poskupio 2 centa, a eurodizel pojeftinio cent. Veliki broj turista tokom prazničnih dana u Herceg Novom uslovio je povećane aktivnosti gradskih službi. Povećan je i broj poziva kol centru opštine. Od 200 poziva u minulih 7 dana, služba za inspekcijske poslove imala je 37. Tokom prvomajskih i vaskršnjih praznika primjetan je bio povećan broj turista u Herceg Novom, čime je povećan i obim posla gradskih službi, kao i broj prijava opštinskom kol centru. A posebno možda zato što su upravo i ti turisti došli koji imaju određene nekretnine u Herceg Novom. Imali smo čak 200 poziva u proteklih 7 dana, a prema našoj službi bilo je namijenjeno 37 poziva. Najčešći pozivi koji su se u tom periodu odnosili bili su na neke interne stvari u tim stambenim jedinicama. Ajmo, možemo reći oko, recimo, curenje vode je bio najčešći problem zbog kojih su ti građani zvali ovu službu i naše ekipe su izlazile redovno na teren. Što se tiče saobraćaja, imali smo, da kažem, pojačanu kontrolu kako specijalnog vozila Pauk, tako i komunalne policije, odnosno službe za inspekcijske poslove u smislu kontrole nepropisnog parkiranih vozila. I možemo reći da je to proteklo bez većih poteškoća. Pripadnici službe redovno kontrolišu i točenje alkoholnih pića maloljetnim osobama u ugostiteljskim objektima. U ovom slučaju smo imali kontrolu nekoliko ugostiteljskih objekata u Igalo i mogu reći sa zadovoljstvom da nismo uočili ni jednu nepravilnost. Dakle, što se tiče točenja alkohola, nije bilo uočeno da se toče maloljetnim licima, što je iz kontrole službe za inspekcijske poslove. Policija je sprovodila određene svoje kontrole koje su iz njihove nadležnosti, a nama je drago da kažemo da sami ugostitelji se paze da maloljetna lica ne ulaze, a posebno ako već ulaze da ne konzumiraju alkoholna pića. Tokom ljetnje sezone lokale u zoni morskog dobra služba će kontrolisati u saradnji sa pripadnicima policije i komunalne policije, a akcenat će biti na privremenim objektima, odnosno u ugostiteljskim terasama, koje sada već pokušavaju, da kažem, ali ne uspijevaju da se prošire uvijek malo 100 više metar tamo, metar vamo. Mi, da kažemo, možemo da razumijemo, ali ih zakon ne može razumijeti i jednostavno mogu se proširiti tačno onoliko koliko im je to predviđeno, koliko im je to dozvoljeno, ni da kažemo, ni malo više. Također nastavit ćemo sa kontrolom te van pijačne prodaje, kako je popularno nazivamo. Opet ona se najviše fokusira na šetalište, kako na rivijeri, tako i u dijelu škvera i Igala. Problem sa van pijačnim prodavcima je već sada evidentan, kako priča Klasić, pa su pripadnici službe trenutno angažovani na suzbijanju ove vrste poslova.
počeo je upis đaka u Hercegnovskoj muzičkoj školi. Kao i prethodnih godina, i u ovom periodu neće izostati brojne koncertne aktivnosti, istakla je za radio televiziju Herceg Novi direktorica muzičke škole Nives Nenadović. Upis đaka za narednu školsku godinu u školi za osnovno muzičko obrazovanje odvija se korišćenjem aplikacije, a trajaće do 3. juna. Putem aplikacije upisi.me i prilikom upisa roditelji biraju termin kada će učenik doći na provjeru sluha i ritma i ta provjera će da se održi od 4. do 7. juna. Premda najveće interesovanje vlada za odsjeke klavira, gitare i harmonike, u muzičkoj školi rade na popularizaciji manje zastupljenih instrumenata. Mi se trudimo da popularizujemo duvački odsjek i prošle godine smo stvarno imali dosta novih učenika na tim odsjecima, tako da se nadamo da će i ove godine biti interesovanje za flautu, klarinet, saksofon i trubu. Osim upisa za sljedeću školsku godinu u Hercegnovskoj muzičkoj školi nastavljaju i sa koncertima, a prvi je na repertoaru već u srijedu 8. maja. Gostuju nam učenici iz muzičke škole Vasa Pavić iz Podgorice. To su učenici sa odsjeka harmonike, to je dva učenika, jedan je učenik drugog razreda, Pavle Đurić iz klase profesora Save Vujačića i učenik Igor Poturica iz klase Aleksandre Lalović. Oni će se predstaviti sa koncertom u 19:00. Repertoar koji su pripremili? Pa to je uglavnom repertoar koji spremaju sada i za takmičenje i za završne ispite, tako da bit će jednočasovni koncert sa različitim programom. Do kraja mjeseca u muzičkoj školi 15. i 16. maja bit će upriličena dva koncerta u čast dana škole, a krajem maja očekuje ih još jedan zajednički nastup sa članovima gradske muzike kao nastavak saradnje dvije ustanove muzike u našem gradu. Vaterpolisti Jadrana igraju drugi meč finalne serije prvenstva Crne Gore protiv Kotorskog Primorca u srijedu od 18 sati na bazenu Zorana Džimi Gopčević. Finalna serija za titulu prvaka Crne Gore u vaterpolu između Jadrana i Primorca nastavlja sutorak na bazenu Zoran Gopčević. Jadran u prvom meču nije iskoristio prednost domaćeg terena i doživjeli su poraz rezultatom 9-6. Izabranike Petra Radanovića na osnovu svega viđenog tokom ove sezone očekuje veoma težak put do odbrane titula. Duel u Kotoru na programu je 8. maja. Tri pobjede su potrebne za osvajanje titula. Bućarska reprezentacija Crne Gore otputovala je za Francusku, gdje će učestvovati na svjetskom prvenstvu. Selektor Zoran Vučetić posljednje pripreme pred takmičenje odradio na terenima bućarskog kluba Meljine. A kako istakao, glavni cilj je da nastave niz osvajanja medalja na velikim prvenstvima. Odazvali su se svi koje sam pozvao, a putovaće 4 igrača i jedna djevojka, jer imamo i jednu miks disciplinu. I tako da iće Miroslav Petković, Gracija Stjepčević, Stefan Andjušić, Ilija Belan i Dijana Sindik. Pa uvijek su tu Francuzi, Italijani, Hrvatska i Slovenija su uvijek tu, a pridaće se vjerovatno i Argentina. Uglavnom, i mi imamo pravo da se nadamo medalje, jer su naši momci dokazali na ovim prethodnim prvenstvima, evropskim i svjetskim. Očekujemo kao i svaki put. Navikli smo Crnogoru da osvajamo medalje i imamo tu dva, da kažem, bisera mlada, Graciju Stjepčevića, od kojega se naravno očekuje najviše. To je definitivno naš najbolji igrač trenutno i za njega je tu Ilija Belan. Ja sa svojim iskustvom i kao i što znate sami, veliki broj medalja se ostvario i nadam se da i ove godine mogu doprinijeti u igri. Tako je selektor i opredijelio, nikomu se nije miješao u rad. Pripreme smo odradili, počela nam je liga, tako da smo svi u nekom, da kažem, dobrom treningu i očekujemo naravno dobre rezultate. Takmičenje u Francuskoj okupit će najbolje bućare svijeta od 8. do 11. maja, a turnir će se održati u 5 disciplina: brzinsko izbijanje, štafetno izbijanje, miks krug, dubl i pojedinačno.
Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Kiša je moguća u planinskom zaleđu Boke. Vjetar slab do umjeren i promjenljiv, tokom noći pojačan. Temperatura vazduha u Herceg Novom od 15 do 23 stepena. Poslušajmo još jednom vijesti dana. Intenzivne kontrole u primorskim opštinama. Trajekt 30. avgust ide u Hrvatsku na remont. Tokom prvomajskih praznika u Herceg Novom 11.000 gostiju. Vaterpolisti Jadrana u finalu play-offa gostuju Primorcu u Kotoru. Vrijeme s jutra oblačno sa sunčanim intervalima. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima. Od 20 sati gledajte emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujinović. Želimo vam ugodno veče uz naš program.